U ataru sela Belasica kod grada Kruševca ove godine bilo je oko 30 hektara pod jagodama, što nije ni malo ako se pogleda površina sela i broj stanovnika kojih je oko 400. Mnogi meštani su se nekada bavili stočarstvom, ali usled nedostatka zemlje, tov junadi i proizvodnju mleka nisu mogli intenzivirati pa su se odlučili za voćarstvo. Jedan od njih je i naš domaćin Dejan Jevgenijević, koji se pre 5 godina počeo baviti proizvodnjom jagoda. Ove godine je sa 1,70 hektara ubrao preko 20 tona, a dogodine namerava da proširi proizvodnju na 2 hektara. Kako kaže Dejan, sezona nije bila loša, ali ne kao prošlogodišnja. Ove godine je bilo nešto što je po meni realno, ali ne kao prošle godine. Znači, ostane tu zarade, bude prihoda. Cena oko euro 20-30 za jagodu nije loša, mada opet mi se očekujemo uvek da bude više. Znači, to nije ništa novo, sami ljudi su takvi. Što se tiče ulaganja i problema sa zaštitom, ove godine nije bilo toliko. Samo vreme bilo je relativno povoljno za jagodu. Bolesti nisu nešto mnogo se ni širile, tako da nismo imali neke ni velike izdatke oko tog zaštite. U stvari, kako ko radio s kojim preparatima, vodi se opet računa oko preparata, oko karence, oko svega i svačega, jer je to ipak hrana, ali sve u svemu zaštita je bila relativno jeftina u odnosu na ranije godine kada su bile više kiše, pa se javile tu bolesti, štetočine. Nismo imali problema sa rutavom bubom, što je relativno pozitivno, jer s njom obično bude problema. Javi se u cvetu, nema zaštite, sve se radi bukvalno mehanički, znači sa kupljačima, mamcima. Ovogodišnji rezultati su sumirani, kao što ste čuli, sezona je bila zadovoljavajuća. Sad predstoji sređivanje živića, uklanjanje suvog lišća, korova i obavezna zaštita protiv pegavosti lista bakarnim preparatima. A krajem avgusta kreće se sa sadnjom. U ovom delu Srbije najzastupljenija je jagoda sorte Mermolada. Tako je i kod našeg domaćina, međutim, posljednjih godina tržište ima drugačije zahteve. Sad krećemo sa ovim novim sortama, tipa Roxana, Asija, Hone i šta ja znam, njih 5-6 sorti koje su sad u zadnjih par godina ušle u naše zasade. Marmolada jeste ta sorta koja je rodna, koja je relativno otporna, ali sve manje gubi potražnju kod kupca. Šta oni traže? Kakvu jagodu? U principu, jagoda za Rusiju je bitno da bude krupna. Znači, oni ne vode nešto mnogo računa tu o ukusu, o aromi, o ko zna čemu. Znači, njima je bitno da to bude gabaritna jagoda. Međutim, kažemo, u zadnjih par godina gleda se na to. Znači, gledaju se sorte koje su aromatičnije, koje su ukusnije, koje traže manju zaštitu, automatski su manje tretirane. Znači, tržište samo počinje da se menja. Te uslove nije lako ispratiti, a najveći problem su frigo živići koji su veoma skupi. Dejan kaže da je za 1 hektar potrebno izdvojiti oko 12.000 evra, pa je većina proizvođača prinuđena da sama proizvodi rasad iz sopstvene proizvodnje. To je za nas u prosjeku poprilično velika svota novca, jer opet tu povlači i folije i sistem i sve. Tako da se dovijamo, proizvodimo sami, uglavnom sami živiće iz naših zasada. Tu se gubi na kvalitetu i na prinosu. Ranijih godina smo radili sadnju u oktobru, pa čak i početkom novembra, što je apsolutno pogrešno. Međutim, u zadnjih par godina krećemo sa ranijom sadnjom, znači avgust, eventualno početak septembra. Tako da mislim da je tu daleko profitabilnija varijanta, jer sama jagoda da više prinosa u prvoj godini nego što daje u toj sadnji u oktobru, novembru. Tako da, a proizvodnja živića, pa ništa, ona sama po sebi pusta one trakice koje se pobadaju u zemlju, zaliva se, normalno formira koren i odatle se vade živići. Znači nove sadnice za zasad jagode. Uprkos velikom broju proizvođača jagoda u blizini Belasice nema ni jedna hladnjača, pa otkupljivači kamionima dolaze u selo iz Kruševca i Varvarina. To je bio jedan od razloga zašto se Dejan odlučio da ove godine investira u hladnjaču kapaciteta 40 kubika, što će zadovoljiti njegove potrebe za skladištenjem. Ja sam u principu to i planirao da uradim, znači da jednostavno sačekam kupca, iskalkulišem s cenom, izađem sa kvalitetnim proizvodom na tržište, jer sama raslađena jagoda ne menja boju, bude svežija nego kad je na suncu, tako da eto. U stvari ja sam pokušao sad, uložio sam koliko sam uložio i vidjet ću kako će to sad da donese novce ili neće da donese, ali morao sam da probam jednostavno, uradio sam tu mini hladnjaču za svoje potrebe i
ako to bude bilo profitabilno, možda to se sutradan i poveća. Ništa ne mogu da pričamo napred. Ono što nedostaje ovom kraju, a sa tim se slaže i naš domaćin, jeste udruženje, kako bi svi zajedno radili za svoj interes. Međutim, kao i u drugim delovima Srbije, ni ove ljude nije lako udružiti, ističe Dejan, ali se nada da će se to promeniti u skorije vreme. Poštovani gledalci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.